samo 6 minuta. Uspio je Đer da se vrati. Pravi rat nerava, evo vidimo da nema golova iz kontri. Svaki gol treba zaraditi krvavo, zaista, nevjerovatno. Kakav je ovo sudar, dvije gotovo jednake ekipe. Sjajno finale, možda i najbolje u posljednjih nekoliko godina. U posljednje 4, eto interesantan podatak. Gostujuće ekipe su osvajale pehar, ali nadamo se da će ta tradicija biti prekinuta večeras. Lekić, slobodna je Amori, Lekić, brani Voltering. Bravo. Mnogo, mnogo važno i sada idemo. Bojana Popović žuri, požurila je, ovo je polu kontra, ali ipak će morati da se stane. Anđela sa zemlje, Anđela! Nisu srećom koraci, izvukla se ovdje budućnost. Idemo sada, posljednja 3 minuta. Samo polako, što manje grešaka u napadu. Gol koji bi sada dala budućnost bi bio virtuelno gol za titulu prvaka Evrope. Sve smo bliži toj situaciji, da dva gola razlike budu dovoljna. Kaća Bulatović, Anđela Bulatović, sada Savić. Maja. Kaća, jao! Palinger i stativa. I sada gađala je Katarina bliži ugao, dobro je bila postavljena Palinger i sada Đer ima novu priliku da stigne do izjednačenja. Čeka se sada i ta podrška sa tribina, sada kada je to najpotrebnije. Ali u svakom slučaju i navijači večeras dobili su čistu desetku. Amorim, pravi još jedan Voltering! I novi život za budućnost, nova nada, Klara je tu sada. Još jednom Voltering održava budućnost u životu. Popović, Savić. Zaustavljena je Bojana, bit će deveterac. Kad bi iznudila neko isključenje, još to bi bilo sada definitivno do kraja. I drugi napad, jer nije iskoristio, ali budućnost treba da pusti. Evo viška! Gol. Miljanić! Gol! Minut 40 do kraja! Radmila Miljanić postiže 7. gol, 26. za budućnost. Sada je neophodna odbrana. Sada nam je neophodna odbrana. Minut i po do kraja. Moramo izdržati, ovo je, pa možda i poslednji napad Đera, možda i poslednji na meču. Tu je Volopte, evo Ane Đokić, idemo Ana, gol! To je skoro titula za budućnost. Tri gola prednosti za budućnost, pogrišila je Gorbic, Ana Đokić možda i zapečatila sudbinu, a sada Volter brani još jednom. Sada Volterik brani još jednom, minut do kraja, budućnost je na korak od titule šampiona Evrope. Plavo bili imaju 3 gola prednosti, 58 sekundi do kraja, time out traži strateg Djerabon. Kakva greška Mađarica, nisu izdržali pritisak, pogrišila je Gorbica i 3 gola prednosti za budućnost. Kao ovo je nevjerovatno, 59 sekundi do kraja i recimo sada je to jasno, 2 gola jesu titula, dakle Djer mora da napravi 2 razlike. Da li ste za novi laptop? Sa najnovijom ponudom iz T-Coma sve što vam je važno uvijek imate uz sebe. Izaberite HP Mini već od 12,95 € mjesečno, HP 630 već od 22,95 € mjesečno ili HP ProBook već od 29,95 € mjesečno. Posjetite T-Centar. T-Com. Podijeli doživljaj. Vuk Petrol Kotor. Hipotekarna banka vama posvećena. Ponovo u paklu Morače, 27-24, posljednji minut velikog finala, budućnost ima rezultat koji je vodi do titule šampiona Evrope. Đeru su neophodna 2 brza gola, mač na 2 oštrice, Morače brzo da završe ovaj napad Mađarice, a da pritom se i odbrane, ali da vidimo, Amorim, Gorbic koja je možda spogrišila, i još jedno
strani Voltering, nema gola, ali bit će se Perac i da vidimo isključenje za Milenu Knežević. Pa nevjerovatno, zaustavljeno i vrijeme, pa zaustavljeno vrijeme nije mnogo prošlo, njima je trebao brzi gol, Jovanka je bila spretna što je uhvatila ovu loptu kada je poslije šuta Gorbic Klara odbranila i sada imaju sedmerac i Budućnost neće moći do kraja da drži loptu, sigurno ove sudije to neće pustiti noćas, a još igračica manje i opet je sve neizvjesno, evo kako je dosuđeno to isključenje iz sedmerac. 15 odbrana Klara Voltering ima u presudnim trenucima u posljednjih par minuta, ona je ta koja je zaustavila Mađarice, može li sada da stavi tačku na ovo finale, Gorbic ili Voltering? Gorbic još jednom sigurna. Ali vrijeme ide, dakle obratimo pažnju. Ide vrijeme. 40 sekundi, ovo je dovoljno. Recimo svima, ovaj rezultat je dovoljan za titulu prvaka Evrope. Samo ne treba primiti gol. Čokić za malo da ovdje bude skinuta lopta. Ali lopta je za Budućnost, još 28, imamo i time out. Adžić će brzo da reaguje vjerovatno. Ali želi još malo da prođe, pressing Đera. Radmila Miljanić, samo evo time outa. Evo time 20 out. Sekundi. 20 sekundi samo dijeli do titule. Reklame. Usvitanje još jednog napornog dana u kome se najbitnije odluke donose u djeliću sekunde i samo timski rad vodi ka uspjehu. Usijanim glavama potreban je hladan tuš, jer neizvjesnost je prisutna u svakom trenutku, a prekovremeni rad je svakodnevna obaveza. Težak rad zaslužuje težak odmor. Nikšićko pivo, uvijek među prijateljima. Vuk Petrol Kotor. Ovo je snimljeni timeout Čera, ali lopta je već na izvođenju praktično. Ne dajmo im loptu, još samo 21 sekunda. Tačno 21 dijeli Budućnost, ovaj rezultat je dovoljan, ali igračica manje. Dajte loptu Bojani. Lopta kod Bojane. Anđela Bulatović do kraja. Biće deveterac, ide vrijeme, još samo par sekundi. Pa ne mogu nam dati gol, ne mogu uzeti loptu i dati gol. Da, Budućnost ima igračicu manje, da ne zaboravimo. Budućnost ima dva gola prednosti. Budućnost ima rezultat koji je vodi do titule šampiona Evrope. A treba šutnuti onda dok one uzmu loptu, gotovo je to. Ali valjda zna Bojana šta treba da uradi, još nisu ni ruke dignute. Samo loptu treba dati Bojani. U publiku ako treba. Još samo 8 sekundi. Kača! Podignute sudijske ruke. Treba šutnuti. Par, kaj! Budućnost je šampion Evrope! Budućnost je na krovu Evrope! Budućnost je šampion Evrope! Nebo je da će raspalo bilo iznad Evrope. Desilo se i to, konačno se desilo i to. Da vidimo samo jer sudije nisu. Da, gotovo je. On im pruža ruke, sve je gotovo. Budućnost je pobjedila 27-25. Ukupno je neriješeno. 54-54, ali je dovoljno za titulu. Dovoljno je za titulu. Budućnost je u gostima postigla taj gol više, dva gola više. Pale se baklje. Bravo djevojke, nakon velike, žestoke borbe u ovom grobku Morače, Budućnost je još jednom pokazala karakter, pokazala da igra najbolji rukomet u Evropi, pokazala da je šampion Evrope i ove djevojke, ova generacija, eto, ostvarila je san brojnih generacija najtrofejnijeg našeg kluba. Kakav zagrljaj Draga Radića i Milene Knežević koji je nosio i vrtio upaljene baklje kod navijača, kod Barbara. Dešava se to, neke velike stvari su suđene se nikad ne desa, ali Budućnost nije u tom svijetu. Jednostavno sve one generacije, sve ono što je bilo blizu, koje su i također zasluživale, ovaj 13. maj 2012. je sublimirao sve i veliki dan se desio. A sve je mirisalo na to, baš kada su izborile finale, kada su razbile to prokletstvo tih polufinala i na ovaj rezultat ovih djevojaka trebaju da budu ponosni i Podgorica i Crna Gora i svi oni koji su večeras